Mi smo ovdje svi negdje na istom zadatku, bez obzira jesmo li zaposleni poslodavci ili smo sa strane države. Morali bi da razvijemo institucije i sistema i institucije rada unutar firmi, da se problemi rješavaju, ne da se započinju, ostavljaju, stavljaju pod tepih i traju. Ne može 11 mjeseci da se ne prima plata, da firma radi i da onda firma uđe u stečaj i onda mi saopštimo na televiziji, čujemo, evo danas je zvanično saopštenje zamjenice ministra rada i socijalnog staranja, da se čeka šta će raditi stečajni sud. Šta smo radili do dolaska u situaciju da oni dođu u stečaj? Da li je inspekcija rada mogla da na neki način ulaskom u određeno preduzeće, kao što je, nije važno sad u ovom slučaju, DKP ili bilo koje ne prima 12 mjeseci, 11 mjeseci platu, i na neki način pokuša da uradi nešto da bi poslodavac ispunio svoje obaveze, da ne bi došlo do štrajka glađu ili bilo koje druge vrste. Svako pravno lice koje u zakonskom predviđenom roku ne isplati zarade zajedno sa doprinosima, inspekcija rada ima ovlašćenja da sankcioniše takvu radnju. A ste vi znali da u DKP-u ne primaju platu 11 mjeseci? Pa znali smo... I šta ste preduzeli? Pa preduzeli smo... moramo, kad govorimo o neprimanju 11 mjeseci platu, moramo da sagledamo to sa malo širih aspekata. Da tu uključimo, recimo, ekonomsku krizu. Da li to poznaje zakon? Pa trenutno ne poznaje. Ne treba poštovati isplatu zarade jednom mjesečno zbog ekonomske krize. Da li to poznaje pa, zakon? Pa ne poznaje zakon. Zakon je jasan u tom dijelu. Kaže da je poslodavac dužan da najmanje jedan put mjesečno isplati zaradu sa ostalim doprinosima. Međutim, nažalost, krize je uhvatila takvog maha da poslodavac jednostavno nije u mogućnosti da I onda treba tere da snose radnici koji nemaju platu. Tako. Pa mislite da je to pravedno? Sigurno da nije pravedno kad se radi o takvom problemu. Kad smo pomenuli štrajk glađu, ja kažem da je to jedna zadnja stepenica. Zadnje nešto što se dešava i na što su zaposleni prinuđeni da bude. Ali ajmo da rešavamo uzroku mobinga. Ajmo, znači, da se, slažem se sa vama da se donese jedan potpuno zakon koji će biti nezavisan i od zakona o radu, da se pravi pitanjima isključivo mobinga. Drugo, šta treba sankcionisati mobing, znači dati izuzetno visoke kazne, znači da drugima, da imaju drugi nauk, da im više ne pada na pamet da nekoga mobinguju. Zatim, nadoknadu štete. Znači, za pretrpljene bolove, za strah, moramo se nadovezati i da ne trpi samo zaposleni, trpi i kompletno okruženje, prvenstveno porodica.